Rok za povezivanje i konačan izbor kandidata koji predviđa treća faza programa, a koji je za poslodavci iz privatnog sektora otpočeo 1. novembra, produžava se do kraja meseca, do kada traje i za poslodavci iz javnog sektora koji ga od danas 16. novembra započinju. I sve se dešava naravno preko portala Moja prva plata. Ono što je novina jeste da je produžen rok za odabir kandidata od strane poslodavaca iz privatnog sektora. On je sada do 30.11.2020. godine, znači prethodno je bio rok do 16.11., a sada veoma je važna informacija da je taj rok produžen do 30. novembra. Planirano je uključivanje do 10.000 mladih do 30 godina sa srednjim i visokim obrazovanjem koji su bez radnog iskustva. Što se tiče broja prijavljenih kandidata, odnosno onih kojima je potvrđena pozicija, zaključno sa 16.11. mi imamo već preko 1.700 kandidata koji su uspješno povezali sa poslodavcima. Mi očekujemo da taj broj i dalje raste. Svakako ćemo uporedo vršiti i proveru ispunjenosti uslova kandidata, da li prosto oni ispunjavaju sve uslove da uđu u ovaj program, tako da, da ćemo već tamo krajem mjeseca znati konačnu brojku i poslodavaca i nezaposlenih lica koji će biti uključeni u ovaj program. Ja u priliku koristim da pozovem i poslodavce i nezaposlene lice i ostale socijalne partnere i sve ostale koji su zainteresovani da saznaju nešto više o svim uslugama, da zaprate zvanični nalog Nacionalne službe za zapošljavanje preko ove poslovne društvene mreže LinkedIn. Program Moja prva plata se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa u trajanju od 9 mjeseci, tokom kojih Nacionalna služba za zapošljavanje mladima sa srednjim obrazovanjem isplaćuje mjesečnu novčanu naknadu od 22.000 dinara, a mladima sa visokim obrazovanjem 26.000 dinara.